U toku je uređenje atarskog puta koji povezuje sela Vrtište i Trupale. To je za meštane važna saobraćajnica, posebno zato što se sa obe strane puta njive obrađuju. Radovi na putu u dužini od 1200 metara deo su projekta revitalizacije atarskih puteva koji sprovodi grad Niš. Značajna komunikacija inače koja spaja ova dva sela, karakter atarskog puta kojeg sređujemo, sve parcele levo i desno i njive se obrađuju i jako je značajno i sa poljoprivrednog stanovišta, a i skraćivanje komunikacije saobraćajne koja se takođe može koristiti između sela. Projekat zajednički finansiraju Ministarstvo poljoprivrede i grad Niš, a odnos je 60:40%. Sredstva su tolika kolika su bila moguća, dovoljna. Sledeće godine će biti mnogo više. I budžet koji spremamo govori da će budžet za poljoprivredu, a time i za ova izdvajanja, i atarski putevi, i sređivanje vodotokova, korita reka, svega onoga što je vezano za poljoprivredu biti značajnije i veća. Inače, budžet grada Niša za poljoprivredu iznosio je 62 miliona dinara.